Gradonačelnik Zvornika Zoran Stevanović primio je danas Nikolu Drobnjaka, Vako Pro šampiona Evrope. Nikola je svom gradu poklonio jedan ozbiljan sportski događaj. Grad je prihvatio da bude jedan od organizatora manifestacije iz razloga što je Nikola jedan uzoran naš sugrađan, što je uzoran radnik na poslu koji obavlja, što je neko ko radi s mlađim našim sugrađanima i što je jedan čovjek koji je prije svega kompletna ličnost. I ja sam zahvalan na tome. Vi znate da ima borilačkim sportovima i malo drugačijih momaka nego što je Nikola, nažalost, a on je svojim primjerom pokazao i pokazuje i dalje i uvijek će tako biti da sportisti moraju prije svega biti ljudi odgovorni prema sredini u kojoj žive, prema svojim sugrađanima, prema poslu kojim se bave. I zahvalan sam na tome što je Nikola jedan sjajan momak prije svega, a njegovi sportski rezultati su u stvari samo dokaz da sve što radi, radi predano i korektno i da je praktično predat svakoj svojoj aktivnosti u potpunosti. I u buduće će grad Zvornik podržavati ovakve manifestacije iz razloga što naši sugrađani vole i sport i kickboks. Naročito vidjeli ste da je tamo bilo 2000 ljudi u sportskoj dvorani našoj, da je besprekorna jedna organizacija. Zahvalan sam svim momcima koji su u njoj učestvovali, prije svega Ognjenu i njegovim saradnicima. A Nikolini rezultati, ja mislim da se ovom borbom ne završava. Zvorničanin Nikola Drobnjak osvojio je titulu Vako Pro šampiona Evrope u borbi koja je održana 3. juna u Zvorniku. Jesu, još uvijek se, što kažu, sližu. Napravili smo jedan stvarno veliki uspjeh i veliki rezultat, ne samo za mene kao sportistu, nego i za cijel naš grad. Titula profesionalnog prvaka Evrope je nešto što sam ja od uvijek sanjao i što sam smatrao da u ovim sportskim godinama stvarno ne mogu ostvariti, jer jednostavno 35 godina u ovom sportu je nešto što je jako, jako veliki broj godina, ali eto, uspjeli smo, dosanio sam taj san zajedno sa svojim gradom i zajedno sa svojom, možemo reći, ekipom onaka, prijatelja i kumova koji su mi pomogli da to sve napravimo. Nastavlja se dalje, provukla se i ta, tako to kod nas funkcioniše u svijetu kickboksa i u svijetu borilačkih sportova, uvek ponudi revanš odmah nakon tog meča, ali gledajte, ja sam osvojio titul profesionalnog prvaka Evrope, želim da napravim pauzu od jedno dva mjeseca, to dugujem svojoj porodici, to dugujem svom tijelu. Neću raditi naravno revanš, imam pravo na tih pola godine da ne radim uopšte taj revanš, da tu titulu držim kod sebe. Otvorila mi se mogućnost svjetske kickboks organizacije Vako, koja je ušla u olimpijski komitet, otvorila se mogućnost da napadnem titulu profesionalnog prvaka svijeta, to je to nešto što smo dobili skoro taj poziv da radimo i to, ali gledajte, mi sportisti imamo jedan veliki problem, ne znamo ovog kalibra, ne znamo da uživamo u tom svom uspjehu, ne idemo dalje, idemo napred. Treba malo uživati u svom uspjehu, treba malo i u toj svom nekom zadovoljstvu, svo to zadovoljstvo koje ostvarimo, treba malo podijeliti sa svojim prijateljima, prije svega sa porodicom, prijateljima, sugrađanima, tako da ja bih to ostavio za neki malo period, nekih narednih, možda godinu i tako dalje, ali ne, definitivno ne nešto skoro, jer hoću malo dužan uspjehu i hoću da se malo posvetim stvarima koje su mi jako bitne. Grad Zvornik podržava sve sportiste i sportove i tako će biti i u narednom periodu, rečeno je tokom sastanka.